Prvih 8 projekata od planiranih 30 u okviru revitalizacije Ovčarsko-Kablarske klisure u Ovčar Banji je završeno. Vrednost tih investicija je oko 200 miliona dinara. Sredstva je obezbedila vlada Srbije, a grad Čačak finansira pojedine projekte sa oko 20% od ukupne vrednosti. Uz napomenu da sutra počinje sezona vožnje katamaranom jezeru u Međuvršju, nadležni najavljuju zvanično svečano otvaranje pojedinih projekata u Ovčar Banji za oko 15 do 20 dana. U 8 završenih projekata ubrajaju se amfiteatar, parkovi, trgovi, prirodnjački centar, pristanište na jezeru Međuvršje, železnička stanica, saobraćajnica na vrhu Kablara sa dva parkinga. Najveći deo radova završen je prošle godine. U upotrebi će biti za oko 20 dana, zvanično će vrata za posetioce prvi otvoriti prirodnjački centar. A amfiteatar već tokom lepog vremena i tokom letnjih perioda kada ćemo organizovati naš kulturno-umetnički program u Ovčarsko-Kablarskoj klisuri. Što se tiče turističkih proizvoda, oni su već sada aktualni, pa već sutra imamo prvu vožnju katamarana, naš tradicionalni turistički proizvod, i to će u nekom narednom periodu biti samo vikendom u 3 termina. Rezervacije se mogu se rezervisati vožnje u infocentrima turističke organizacije kao i pozivom u turističku organizaciju. Znači, izvinite, sezona vožnje katamaranom počinje sutra? Sezona vožnje katamaranom počinje sutra, 30. aprila. Kao što sam rekao, 3 vožnje dnevno, vožnje će se obavljati vikendom, a kako nam budu vremenske prilike dozvole, a sezona odmicala, bit će organizovane vožnje tokom radnih dana. Kapacitet prevoza putnika je 50, a rezervacije se može se rezervisati vožnja u našim turističkim centrima. Jakovljević najavljuje i nove investicije u ovo lepo turističko mesto, prilično zapostavljeno prethodnih godina. Vodovodna i kanalizaciona mreža predstavljaju prioritet, ali ništa manje su važni i drugi projekti. Izgradnja RH centra, izgradnja pešačke staze između pristaništa i restorana plaže, tačnije dobrane 380 metara, izgradnja vidikovca na Kablaru, dugo najavljivanog, regulacija korita reke Zapadne Morave, znači brojni infrastrukturni projekti, povezivanje naravno puta između Ovčar Banje, nastavak, znači izgradnje puta između Ovčar Banje i vidikovca na Kablaru, to su sve projekti koji nas očekuju u toku 2022. godine. Projekat revitalizacije Ovčarsko-Kablarske klisure usvojila je vlada Srbije master planom za razvoj srpskog turizma, u okviru koga je Ovčarsko-Kablarska klisura jedna od 8 turističkih destinacija u Srbiji. Svi programi se realizuju u koordinaciji sa vladom, odnosno resornim ministarstvima.